Pozdrav ljudi, nadam se da ste dobro. Dobrodošli na kanal Bez dlake na glavi. Moje ime je Filip Slipčević i dobrodošli u još jedan razgovor, u još jedno pričanje. Ovaj put i po prvi put u biti mogu pozdraviti Tihomira Tota, inače čovjek koji za sve vas koji ste eventualno u grupi Chemtrails Croatia, on je jedan od osnivača i pokretača što te grupe, a kasnije će se dohvatiti i instituta za bio i tehnosferu, da ne kažem slučajno nešto krivo. Tihomire, lijepo te pozdravljam. Hvala ti Filipe na pozivu, ja tebe također pozdravljam. Manje više si sve rekao. Moramo se raspričati, nema druge. Ali. Nema druge. Evo ovako, da sad odmah ljudi znaju, mada evo, otprilike već sam u prvoj rečenici rekao o čem se radi. Svi smo svjedoci jedne agende koja traje jako dugo, koju doslovno na svoje oči možemo vidjeti, nekad u jačim intervalima, nekad u slabijim. Dakle, radi se naravno o šaranjima na nebu i evo, upravo i Tihomir i ekipa koju je okupio u vezi ovog cijelog projekta se intenzivno svakodnevno bavi s tim, što kroz grupu i što kroz institut o kojem će nam Tihomir nešto više kasnije reći. Uglavnom, Tiho, evo, za početak, kako je počela vaša priča u vezi promatranja, skupljanja informacija i kako je neki sam početak te priče obzirom na zločin koji se događa iznad naših glava? Pa evo, u pravilu moram se dotaknuti zapravo cijele ove situacije zadnje dvije godine u kojima se nalazimo i u kojima pokušavamo ono, ili nešto otkriti ili nešto saznati ili vidjeti tko je na kojoj strani i tako dalje. Tako sam evo i ja isto izašao zapravo na ulice Republike Hrvatske i išao se povezati s ljudima na najbolji mogući način. Evo, to me odvelo zapravo tamo gdje nisam mogao ni zamisliti zapravo, ne. Spletom okolnosti našao sam se u društvu jednog fantastičnog tima u nazivu Bio Veritas. Dakle, tu sam se našao u društvu gdje su oni zapravo već imali jako razrađen plan što se tiče zapravo teme geoinženjeringa i pripremljenu veliku znanstvenu konferenciju koja se održala 11. rujna prošle godine. Kako sam ja u samom finišu zapravo ušao, primijetio sam zapravo da Božidar Kemić, također kao i ja, već dugi niz godina promatra taj fenomen kemijskih tragova kako u Republici Hrvatskoj, tako i u drugim zemljama, jer to je manje više aktualna sad stvar u cijelom svijetu, to je više gotovo neizbježno. Tako smo zapravo počeli razgovarati više o tome i shvatili smo da nam tu zapravo nedostaje i dokaza, i konkretnih analiza, i tako dalje, i tako dalje. I tako sam ja, evo, sasvim, kako je Božidar u Bujici zapravo rekao, nadobudno pokrenio Telegram grupu s ciljem zapravo evidencije i shvaćanja zapravo samog fenomena, gdje je to zapravo poprimilo oblike da se ljudi sve više i više bude, sve više i više žele se aktivirati, shvaćaju da se nešto čudno događa, promatraju svoje tijelo. U grupi se može pročitati svaki dan pregršt informacija zapravo kako se ljudi osjećaju, kako to zapravo na njih ova promjena djeluje i tako dalje. Samim time mi smo počeli malo ozbiljnije promatrati rad same grupe i to su već zapravo počeli postajati jako zanimljivi dokazi jer smo uhvatili zapravo u više nekoliko navrata dakle gotove cikluse tih anomalija. Jel? I evo, pokrenuli smo zapravo prvu fazu projekta, dakle sistematizacije dakle same evidencije i automatizacije dakle fotografiranja i snimanja svih kretanja aviona i svih dakle vremenskih modifikacija koje se događaju nakon toga. Projekt je otišao toliko daleko da smo ga uspjeli povezati sada sa institutom i da će to biti jedna onako vrlo interesantna priča koju ćemo izbaciti, ajmo reći ono, odmah, jer smo otišli zapravo sad u fazu da će se svi podaci kroz aplikaciju koja zapravo analizira sama zapravo sve te podatke, mi ćemo našim stručnjacima omogućiti pregršt podataka, barem s ove strane dakle evidencije i dakle svih tih promjena. S tim dijelom će se zapravo unutar instituta najviše baviti dakle moj i tvoj naravno naš prijatelj Daniel Grgičin i Božidar Kemić. To su naša dva renomirana stručnjaka za ove stvari i ćemo moći dobiti konkretne podatke
što se zapravo događa, kakav je utjecaj tih dakle, zaprašivanja na našu prirodu, kako se to zapravo reflektira na djecu, na ljude, na sve nas skupa. I moramo pokušati nekako to zaustaviti ili barem spriječiti na nekakav način da nas više netko barem malo sasluša, ako me razumiješ. Da, mislim, od početka te priče u vezi tih chemtrailova, odnosno tragova na nebu, uvijek je vladala neka kontroverza, uvijek je bilo to onako jako brzo maknuto i stavljeno u neki koš, naravno, teorije zavjere. Na YouTube-u, evo, koji znamo koliko je ograničena platforma u vezi nekih istinitih informacija, pogotovo nekih ljudi koji imaju veće kanale, vi ako upišete chemtrails u YouTube tražilicu, dobit ćete uvijek neke pilote koji su u svojim odorama i koji govore kako je to contrail, a ne chemtrail, dakle da je to kondenzacijski trag. I ja se sad samo onda pitam i usputno tebe pitam, kako je onda moguće da isti dan, ako pogledate u nebo, možete vidjeti avion iste veličine, što znači da su otprilike makar na nekoj istoj visini, koji ima sigurno upravo taj contrail, dakle kratak, onaj trag koji nestaje, a s druge strane imamo one koji ostave onaj masni trag. Koja su, evo, vaša saznanja, kako u biti prepoznat na neki način chem, odnosno contrail, po onom kako ste vi to istraživali i saznavali? Pa naravno, službene literature o tome nema, jel? Naravno, to je pseudoznanost u medijima, gadna teorija zavjere, kao i većina drugih stvari, ali ne morate biti praktično niti stručan da biste mogli okom zapravo vidjeti tu samu razliku. Dakle, avion, naravno, kako se kreće po nebu, evo laički ćemo govoriti da svi shvate kako se kreće, zapravo njegov motor radi i ne on nešto izgara, jel? I contrail je zapravo prirodan tijek zapravo kretanja aviona po nebu i taj trag u nekim varijantama ili odmah nestaje ili nakon možda maksimalno nekoliko minuta nestaje zapravo, izgara. Dok chemtrail ili kemijski trag, on zapravo se itekako dugo zadržava na nebu, biti dugačak i po 10-30 kilometara, zna se protezati kroz nekoliko županija, i možete ga prepoznati na taj način zapravo jer on zaista stoji na nebu i povezuje se zapravo sa ostalim chemtrailovima zapravo drugih pilota koji ga pomno prate i kako vješto zapravo skreću pažnju da nam zapravo zaklanjaju sunce. To je ono zapravo što mene najviše muči jer priroda nema dovoljan dotok sunca, mi nemamo dojam dotok sunca i sam vidiš zapravo kakve stvari se događaju. Imali smo zapravo prilike i vidjeti konkretne stvari koje se tiču samih zapravo vremenskih promjena, da ne kažem klimatskih. Što se toga tiče, zapravo mogli smo primijetiti točan segment kada... Evo vidiš, ja sam se sad zblokirao. Ne, sve ok, gle, ne znam sad točno na čem si stao, ali evo, samo počni. Toliko mi toga se mula po glavi, ono, i cijelo vrijeme se pokušava sjetiti onog dijela što smo pričali, zapravo da se dotaknem onih ciklusa, znaš. Što sam zapravo htio reći? Mi smo imali zapravo priliku prije tjedan dana vidjeti konkretan zapravo chemtrail na dijelu. Dva do tri dana su nas toliko gadno zaprašivali da je nebo bilo kompletno sivo bez jednog oblaka. Dakle, radilo se o prženju konstantnom na nekih temperaturama između 20 i 25 Celzijevih stupnjeva i to je bilo baš prženje. Zatim smo onda imali, ako se sjećaš, srijedu i četvrtak, naglo zahlađenje, poraz kiše, užasni potopi u nekim dijelovima Hrvatske, konkretno znam gore u Kubučke i onaj cijeli potez Istre, tamo su kiše padale u strahovitim količinama. Taj dio se zapravo reflektirao ovdje i u Zagrebu. Pardon. Također se reflektirao i u Zagrebu. I onda odjednom se pojavio snijeg. A kako se sad zapravo pojavio snijeg, kad je zapravo ta cijela priprema njihova zapravo išla u tom smjeru? Što se tiče ljudi koji iole prate, ja nisam toliko duboko u toj temi, osim što znam da mi je sumnjivo jer nitko ne priča nikakvih konkretnih odgovora od bilo kakvih vlasti ili bilo koga. Navodno je to splet, kemovi nisu jedini u tom cijelom procesu koji modificiraju vrijeme. I upravo da se makne stigma teorije zavjere, dakle,
sam Pentagon, ako se ne varam, uglavnom, dakle, otvoreno su priznali kako od 1940-ih, dakle, već gotovo 80, odnosno 80 i više godina, oni ciljano modificiraju vrijeme. Koji su segmenti? Da li je to samo taj chemtrail? Ljudi spominju često 5G, ljudi spominju često, naravno, HARP, neizostavni. Koji su to segmenti koji, opet ponavljam, tvojim i vašim saznanjima čine tu modifikaciju vremena? Pa dobro si rekao zapravo, nije to samo taj element chemtraila, to je jedan segment. Zapravo radi se o tri glavna strateška elementa geoinženjeringa. To su naravno chemtrailovi, 5G i dakle HARP sustavi koji zapravo povezuju cijelu tu priču u jedno. Kako smo mi zapravo sada došli u fazu proširenja 5G-a, tu se zapravo povećava i sama zagađenost, jer po ovako nekim našim saznanjima zapravo 5G to puno lakše skupi zapravo sve te metalne čestice kojima oni nas zaprašuju i samim time stvara konstantnu i dugu zagađenost na našem nebu. Pa tako se može primijetiti recimo i po IQR-u, ako ponekad znaš otići vidjeti ga zapravo kvalitetu zraka u Republici Hrvatskoj, lako se zaključi zapravo o čemu se radi. Nemamo toliko industrije u Zagrebu, ali imamo toliku zagađenost da to danima zapravo stoji. To je zapravo taj kompletan, dakle, njihov element tog geoinženjeringa koji je strahovito povezan da oni zapravo mogu čitave promjene slati iz jedne države u drugu državu bez ikakvih problema, jel, bez ikakvih dodatnih utjecaja. Jel. Mislim, jako je zanimljivo što je to, s jedne strane službeno rade to u vidu modifikacije vremena, evo tako ću reći, a opet s druge strane je jako obavijeno nekim velom tajne. Kad je to u Hrvatskoj počelo? Jer znam, ja se sjećam, iako ne kažem da sam sigurno kao klinac pratio nebo, ali nekako tek navodno u nekim kasnim 2000-tima. Evo, kad je to počelo kod nas? Pa evo, zapravo službeno možemo reći da je počelo 2008. godine kada je Hrvatska zapravo pristupila NATO savezu. Odnosno, tadašnja veleposlanica gospođa Kolinda Grabar-Kitarović je potpisala zapravo tu pristupnicu i od tada su se zapravo počeli pojavljivati na nebu kemijski tragovi, dok smo evo mi kroz rad naše Telegram grupe, jedna naša članica, sad moram biti iskren, ne mogu se točno sjetiti imena, ali ona nam je ustupila zapravo fotografije njezinog oca, koji je bio, meni se čini, profesor zemljopisa ili geografije, tako nešto, čini mi se, i ustupila nam je autohtone fotografije već od 1970. Tako da kažem, teško je zapravo precizirati točno, ali evo, ovo je neki slijed zapravo pristupa NATO. Znači, 2008. godina se službeno smatra zapravo početcima zaprašivanja i uništavanja prirode u Republici Hrvatskoj. Očito je to bila mala predigra, jer evo, čisto ne da te ispravljam, nego čisto 1.4.2009. smo mi službeno postali, mada smo već 2000. godine ušli u ono takozvano partnerstvo za mir. Tako da vjerujem da je to bila neka i predigra, ako je to počelo 2008. Evo, s početkom 2009. kažem 1.4. aprili, ušli smo u NATO. Tako da očito se to s tim poklapa i mislim, ponavljam, evo konkretno sjećam se da je zastupnica Mirela Holly, da je ona u Saboru otvorila tu temu i nije dugo trebalo da krene iz svih smjerova paljba upravo samo iz razloga što je otvorila tu temu. Mene samo zanima zašto ne daju konkretan odgovor i na posljedku da ušutkaju i mene i tebe. Zašto nam ne daju odgovore tiho? Zašto toliko to skrivaju? Ha, to je jako dobro pitanje. To je zagonetka za sve nas. Zašto? Pa da znamo zašto, vjerojatno bismo to odavno već spriječili i imali zapravo hranu u izobilju i prekrasno domaće autohtono, zapravo sve što se može dobiti na stolu u jednoj kući, u jednoj obitelji, tako sve jedno. Ne? To je, pa to mi ne znamo. Ne? Zašto zapravo šute određene institucije, mene najviše brine. Ne? Jer ja sam, evo, kako si sam rekao, niko se još do sad nije usudio nekako pokušati nešto napraviti. Ja sam izvršio prijavu dakle, na sve primarne institucije u Republici Hrvatskoj kada je počelo zapravo možda najbrutalnije zaprašivanje koje pamtimo općenito u Hrvatskoj, pogotovo u zadnjih 6 mjeseci. To se dogodilo 13. i 14. ožujka. Ja sam taj dan uputio ujedno i prijavu
uredu Republike Hrvatske gospodinu Milanoviću, našem predsjedniku, i dobio sam odgovor da ću u određenom trenutku svakako biti primljen, ne bismo li zapravo pokušali barem nekako razgovarati o ovim škakljivim temama, jer ovo se zapravo sada tiče svih nas. Ovo je ušlo u jednu fazu zapravo toga da ćemo mi imati sigurno još jedan mraz u narednih 7 do 10 dana i pitanje je zapravo što će nam ostati zapravo od naše prirode. Mislim, jako je zanimljivo da ako ovu agendu, otvoreno ću i nazvati agenda, možemo povezati s ovim drugim koje trenutno traju. Zanimljivo je da sve u biti imaju za neki cilj, direktno ili indirektno, zamijeniti prirodno sa neprirodnim. Dakle, i u vezi, da sad ne idemo preširoko u druge teme, ali u vezi nekih genskih terapija i u vezi upravo toga da nešto što je, evo, imali smo kišu kad je trebala biti kiša, imali smo snijeg kad je trebao biti snijeg, ali evo, sad su se ljudi očito počeli igrati Boga i po pitanju toga da modificiraju vrijeme točno onako kako bi htjeli. I sad je samo zanimljivo, uhvatit ću se jednog članka koji je izašao nedavno, i to pazi na CNN-u, na CNN-u, koji je priznao, tako, oni su to nazvali u biti seeding, cloud seeding, na način da je to kao evo, sijanje unutar oblaka. I oni su tu rekli da oni tu ispuštaju neke stvari. I s druge strane, i u istom članku je bilo kako postoji puno skepse u vezi toga, ali nekako oni dalje guraju to. Čak su rekli da nema ni pouzdano rezultat da to radi ono kako ono što oni govore da to treba raditi, ali nekako i dalje to rade, a vidimo iznad naše glave, evo konkretno jutros, divno plavo nebo u Zagrebu ujutro, i onda sam ti poslao, šta sam ti poslao? Poslao sam ti, dakle, debelu, odurnu, masnu štraftu koja je tad bila štrafta, koja je odjednom postala malo šira štrafta, a sad otprilike, ako evo, gledam konkretno sad van u nebo, već je sad ono, ja to volim reći, mliječno nebo. Dakle, ne treba očito puno vremena da se to razgradi po nebu, jel? Pa sada više ne treba, ne? Jer ušao je playmaker, dakle, u igru, zvani gospodin 5G. Nekolicina će se sigurno smijati na tu tezu, ali zapravo to su frekvencije nama neshvatljive i to se toliko strahovito brzo može, evo golim okom, kao što i sam vidiš, ne moraš jednom mjesec dana promatrati da vidiš, nego već kroz pola sata, sat vremena ti vidiš zapravo da nešto nije u redu, jel? Da se stvara nekakva ili paučina ili nekakav tepih ili nekakva zavjesa, kako god to pokušavali nazvati, ali to je sada, kako bih rekao, oni to vješto prezentiraju javnosti. Javnost je zapravo vrlo vješto predstavljen termin klimatske promjene. Svi su se zapravo zabrinuli što to radi CO2, tako. Svi su se zabrinuli joj, kako ćemo mi sad to spriječiti, pa globalno zatopljenje, pa joj, pa razine će sve će porasti. Pa nisam primijetio da se ništa zapravo s te strane dogodilo. Već je zapravo to odgovor zapravo leži u geoinženjeringu zapravo. Odnosno, klimatske promjene su zapravo geoinženjering, dio koji se uspio otkriti i dio koji se dalje otkriva strahovito. Jer oni doslovce mogu upravljati s vremenom na način koji god zamisle. Da li će sad u nekoj fazi ići uništavati usjeve ljudima ili će nam zagađivati vodu ili šume. To je jednostavno postalo toliko zabrinjavajuće da, evo kažem, Bogu hvala, u našoj grupi na Telegramu imamo nekolicinu ljudi koji zapravo prate i naše vjerne pilote. Evo, to je recimo dio čega bi se sad možda mogli malo dotaknuti. To su dakle aviokompanije koje se kreću najčešće iz Turske prema Italiji, pa naravno prelaze preko Hrvatske. I oni znaju kroz te svoje komercijalne letove ostavljati ozbiljne tragove na našem nebu, sastava nama nedokučivog. Ali to su ti sastavi zapravo koji stvaraju te oblake, evo kao što i sam vidiš. Evo. Drugi zapravo dio tih letova kreće recimo iz Poljske i završava u Albaniji. Zna se zadržavati puno u smjeru, dakle Slovenije ovdje prema Samoboru, prema Zagrebu, tu se najčešće znaju zadržavati. A znali smo primijetiti i vrlo neke čudne zapravo rute aviona, totalno neshvatljive, kako avion nekakav kojeg uopće nema na flight radaru da mi vidimo zapravo da je to nekakav komercijalni let. Gospodin pilot dođe do naših Plitvičkih jezera, napravi jedno 30-ak krugova, prekrasno se onako lijepo provoza i ode u nepoznatom smjeru.
Možda turistički. Sad, zapravo, sad to niko ne zna. Ne, to nije bio turistički. Pa zezam, da, to je bio. Ko zna koga je dolje pokupio, pa su se negdje provozali možda na Havaje, ne znam. Međutim, hoću reći da nitko u Hrvatskoj ne kontrolira i ne provjerava tko zapravo gore se konstantno voza u nepoznatim smjerovima i tko to gore i tko je zapravo od njih odgovoran za to. Jer evo, mi postavljamo pitanja, dakle, najobičniji građani, stručnjaci, svejedno tko god, postavljamo pitanja na koje niti u jednoj fazi nismo dobili službeni odgovor. Ja sam čak prošli mjesec kontaktirao u nekoliko navrata i Državni hidrometeorološki zavod, nisam dobio odgovor. Na telefonskim pozivima su bili vrlo, vrlo kratki i sažeti. Moja jedina sugestija je zapravo bila da se vrijeme ne promatra na računalu, već da se vrijeme promatra, dakle, na terenu. Moj savjet je bio zapravo da izađu van s nama pa da vide zapravo što se događa, pa da onda možemo nešto zaključivati. Svi se zapravo u nekoj fazi drže samo računala i evo, to je neki dio zapravo koji mene najviše smeta, jer kako bih rekao, dozvolite zapravo da dokažemo. Evo, kada sam sad rekao dozvolite da dokažemo, mogu odmah najaviti zapravo i drugi projekt zapravo kroz institut. Drugi projekt će se zapravo najviše baviti prikupljanjem i analizom, dakle, konkretnih dakle, utjecaja na našu prirodu. Dakle, mi ćemo pokušati svakako uzeti uzorak iz zraka, uzeti uzorak iz zemlje, uzeti uzorak iz tla i dakle da možemo konkretno sve ispitati. Jer ni sami, ja mislim, ne možemo sad zamisliti koliko je to mjeri zapravo zagađeno. Ne samo hrana, nego voda pogotovo. To je, ja mislim, sad, evo, mislim da je otišlo u kritičnu fazu, da se nalazimo u kritičnoj točci, jer zadnjih 6 mjeseci što se događa u Hrvatskoj, evo, toliko ti hvala zapravo što si omogućio zapravo, evo, ovoj malenoj grupi ljudi koja se budi u Hrvatskoj da nekakav glas, kako bih rekao, da izađe nekakva istina van, jer nadam se da će se što više ljudi nekako uključiti zapravo u sam institut. Mogu reći zapravo da nas ima trenutno negdje 80-ak registriranih, da ima uključenih i sveučilišnih profesora, pa ako neki od njih i slušaju, ja bih svakako volio da nam se jave, ostavit ćemo mi zapravo i sve, naravno tebi sve naše kontakte, da možemo nastaviti komunikaciju, jer ovo je priča koja se otvara i koja dok se ne zatvori, evo, nažalost, njihovu nećemo se zaustaviti. Evo. Tek, mislim, tek ako gledamo nekako odnos njih u vidu njih kao neke vlasti, politike i toga, jel? U vezi ove korona krize, da je tako nazovem, koja su tvoja očekivanja u vezi odgovora? Evo, konkretno rekao si da čekaš neku potvrdu kad ćeš otići do ureda predsjednika. Kolika su ti, kakva su ti očekivanja? Iskreno. Mislim, evo, možda sad, znaš, ako neko Zokijev slučajno pogleda da se ne zaletimo prebrzo, ali evo, mislim, pričamo iskreno i pričamo i ovako i onako stvarima koje baš ne bi trebali pričati, jel? Pa ne znam, nekako, ajmo reći da od samih početaka nekako politike zapravo i kad sam i kao mladić zapravo počeo promatrati sve te strukture, nemam nikakvo povjerenje u niti jednog još i dan danas. Ali nekako nada ono mora u nama gorjeti, taj jedini plamen zapravo u nama mora gorjeti i nadati se zapravo da će nas netko možda zapravo odlučiti, više primiti i poslušati, jer ako imaš nešto za reći i ako nešto možeš dokazati, onda je to vrlo važno za sve nas. Ne mogu precizirati, volio bih zapravo da se to dogodi u što bržem roku, jer je, ako se sjećaš, i sam predsjednik zapravo kada su Rafali se malo vozikali isto po Zagrebu, vidio se da se bio dosta naljutio sad. Jer to je isto bila neka sad propaganda. Teško je biće zaključiti kad ti novinari su zapravo sav kredibilitet izgubili, u kojoj god fazi da nam nešto pokušavaju plasirati. Teško je da ja u to mogu više povjerovati. I zato više ovako, kako bih rekao, na ovakvim kanalima i ovakvim podcastima, i hvala ti što zapravo imaš ovakve emisije, da zapravo istina dođe do ušiju i onom pravom obliku kako to zapravo je. Ja sam naravno poslao još nekoliko mailova predsjedniku kao malenih podsjetnika zapravo da su mi evo obećali da će me primiti, pa evo nekako se nadam da će se to dogoditi što prije. Evo, zaista se nadam jer vremena nemamo. Ako treba, mi ćemo sada, evo, ako mogu samo trenutak, dakle, mi ćemo sad kroz naš
Evo, dakle se vidi. Vidi se. Vidi. E, dakle, mi ćemo sad kroz institut pokucati na vrata, ukoliko, ajmo reći, ovim kulturnim pristupom, mailovima, pozivima, ovim ušminkavanjem zapravo, očito ne možemo napraviti ništa. Pa ćemo onda zapravo se uputiti na sama vrata i ja vjerujem da nas kao institut i kao, dakle, renomiranu borbenu jedinicu, da tako kažem, netko će nas morati poslušati i neko će na to morati odgovoriti. Jer zaista se više ne mogu sakriti. Evo, mi imamo sad konkretno u grupi pokriveno, pa mogu reći, više od 100 gradova Republike Hrvatske, što je zapravo i je sama faza, je bila zapravo sama ideja, dakle, u projektu da skupimo barem 100 gradova i da napravimo jedan najmoćniji projekt koji se ikad iko usudio napraviti vezano za chemtrailove. Pa evo, kamo će nas to odvesti? Evo, ja se nadam do ureda predsjednika. Možda je to zapravo bila sama naša inicijativa, da toga nismo bili ni svjesni. Možda će on zapravo se odlučiti da nas sasluša i da možda nešto i promijeni. Evo, ja se najiskrenije nadam. Na pomeni, po onome kako otprilike promatram naše članstvo konkretno u NATO-u, jer ovdje očito ima veze i NATO, koliko ja znam, mi smo praktički upravo preko NATO-a predali našu suverenost našeg zračnog prostora. Drugim riječima, koliko ja znam, svi NATO-vi avioni, obzirom smo država članica, smiju prelaziti. I sad, pogotovo ako je to neki avion koji je označen ili da je vojni ili da je generalno, mislim, bojim se da su jako skučene mogućnosti, čak i da vas, evo, ne sad da ja rušim ništa, jer plemenito je i užasavajuće pohvalno što vi radite, nego te gledam slijedom unazad, evo, korone, gdje su znanstvenici koji su progovorili protiv narativa, bili demonizirani, ušutkani, iako sad, evo, 2 godine poslije, izlazi van, neovisno koliko to ljudi vide, ne vide, ali izlazi istina van. Kažem, do koje mjere će to ljudi upit, ostaje za vidjet, ali svakako je odlično, po mom mišljenju, što će predsjednik konkretno znat da postoje ljudi koji se jako aktivno bave s tim. Ne na način da on sad neće moći mirno spavati zato što zna da postoji institut koji se bavi s tim, ali ipak nije da to tek onako sporadično možda neko u nekim teoretičarskim kuloarima neko priča, nego stvar postaje puno službenija upravo preko toga i upravo povezivanjem svih stručnjaka koje si spominjao, da što su već dio udruge, odnosno instituta, što će postati, sigurno ta neka poluga postaje jača sa vaše strane, odnosno mogu otvoreno reći naše strane, zato što smo svi pod ovim. Tako da, prije nego što i odeš, evo, sretno u tom dijelu što se tiče i predsjednika i generalno rada instituta, mislim da je jako bitno da se širi, kao što se širi nebom te crte, da se širi istina o tim crtama i nek jednom neko izađe, nek kaže, ljudi, vi ste svi u krivu, jer to je to, to i to. Jer jedini odgovor, ako se ne varam, je stigao od predsjednika, bivšeg predsjednika Josipovića, koji je bio identičan odgovoru iz MORH-a. Dakle, copy-paste, i koji je bio doslovno, ne, to je samo pojačana aktivnost i to su samo ti takozvani contrailovi, odnosno kondenzacijski ti tragovi. Prije nego što nastavimo, htio bih pozvati sve ljude da pogledate bujicu sa magistrom Božidarom Kemićem, evo kojeg je već Tihomir spominjao. U sat vremena je jako puno toga rekao i o tom fenomenu takozvanom, i o svemu što se događa, tako da, evo, konkretno i apel, koga naravno zanima ova tema, a vjerujem da bi trebala zanimati što više ljudi, neka ode na taj kanal. Tiho, koji su sad sljedeći, evo, institut je tu, odnosno udruga, sve nekako se počinje slagati. Koji su neki sljedeći koraci? Pa sljedeći koraci su zapravo formiranje zapravo kompletne zapravo jedinice. Evo, mi ćemo joj zapravo onako vojno nekako predstaviti sam institut, jer su zapravo doslovce svi na visini zadatka. Predali smo zapravo svo svoje vrijeme zapravo u sami institut. Potezi su, kao što sam već i rekao, prva dva projekta koja sada već su u fazi zapravo same realizacije. Ideja je zapravo da nastavimo zapravo sa tim analizama, sa dokazima, sa zapravo svime, da dođemo zapravo do najsitnijeg podatka koji nam je krucijalan da može doneti prevagu u nečemu. Sami institut zapravo će se baviti
Naravno, svime što se tiče samog okoliša, dakle što se tiče konkretno zapravo kompletne naše poljoprivrede, prirode, dakle nećemo mi tu susprezati zapravo ni od povezivanja sa pčelarima, ni od povezivanja zapravo sa udrugama koje se zaista, zaista zapravo brane protiv ovih utjecaja razno raznih. I ovako ostavio bih to nekako u kratkim crtama što se tiče zapravo samog instituta, jer ima tu još puno elemenata koje na skupštinama moraju uzglasiti, ima tu još puno projekata koji dolaze. Naravno, ima tu jako puno prilike zapravo i preko fondova da pokušamo zapravo konkretne neke znanstvene radove napisati preko našeg instituta, jer imamo zaleđe koje to može izbaciti van. Tako da jako dobre stvari nas očekuju. Institut je zapravo formiran najviše zapravo da imamo nekako tijelo s kojim možemo pokucati na neka vrata. Da više nismo nekakvi anonimusi, da više nismo nekakva skupina, ono, kako bih rekao, na Telegramu ljudi koji, evo, kako bih rekao, pokušavaju nešto otkriti, pokušavaju nešto napraviti. Institut bi zapravo trebao biti nešto konkretno gdje će netko morati nas saslušati. Jer ako je, evo, kad pogledaš, gospodin Tomašević kroz silni rad svojih udruga uspio, evo, doći do ureda gradonačelnika grada Zagreba, pa mi ne ciljamo uopće na te političke stvari, nego mi zapravo želimo imati konkretnu jedinicu koja će uspjeti dobiti priliku da predstavi nešto što se tiče svih nas. Da li su i oni toga, Filipe, svjesni? Ja stvarno ne znam. Da li imaju neke suplemente zapravo koje mogu koristiti da se zapravo poništavaju način na koji udišemo mi to sve skupa, jer kao što i sam vidiš, ljudi su sve bolesniji i bolesniji. Svaki ciklus nekakav kad krenu tjedna zaprašivanja, krenu crijevne viroze, krenu konjunktivitisi, teško je to ljudima povezivati zapravo da to dolazi od tih stvari, jer to jako dugo traje. I evo kažem, institut će biti tu netko kome će oni zaista nešto morati odgovoriti. Evo, ja ne znam više kako bih drugačije rekao, nije da se ja sad svojime prijetim, nego jednostavno obećajem ovoj našoj družbi i svojoj, dakle, široj javnosti koja vidi ovaj problem i vidi ovo što se događa, da ćemo mi dati sve od sebe da kroz institut dođemo u priliku evo da zaista to više, Filipe, spriječimo. Evo, ja zaista više nemam drugog načina, jer vremena nemamo, ubrzalo se sve, tehnologiju su ubrzali i sam vidiš zapravo koliko se brže to sad sve skupi na nebu, da to više ne stoji onako masan trag po, ne znam, 7, 8, 9, 10 sati, nevažno, nego to sada se ubrzalo, puno stvari se brže mijenja i mi zaista više nemamo vremena. Što se tiče, samo jedan kratki input, spomenio si Tomaševića i udruge, ja iskreno ne bih htio da Soroš stoji iza vas, tako da s te strane mislim da je to jedan jasan razlog kako je on postao gradonačelnik, ali nebitno je sad to. Tu mogu biti zapravo svi sigurni, jer mi ćemo raditi kompletno sve transparentno. Dakle, na našoj web stranici će se ubrzo, kada krene zapravo cijela priča, jer naravno udruge su neprofitne organizacije, ljudi zapravo u ovu svrhu će moći naravno dati i donaciju kako bismo mi što brže zapravo proveli naše projekte. Tako da kažem, slažem se s tobom, naravno. Nećemo ići na Soroševu priču, nego ćemo zapravo ciljati na nešto konkretno i da bude transparentno. Tako da svi zapravo vide da se ovo tiče svih nas i da smo mi na nekakvoj visini zadatka na kompletnoj nacionalnoj razini. Evo, to moram zapravo reći, jer to je krucijalno. Svi zapravo misle, joj, da sad će tu neka profiterstva krenuti, sad će, ne znam, stvoriti se opet nekakav ciklus pandemijskog marketinga koji toliko sad strašno skače na svim tržištima, pa evo ja vam mogu otvoreno reći i garantiram da se tako nešto, dok sam ja ravnatelj ovog instituta, neće dogoditi, nego ćemo zapravo plasirati istinu kroz transparentne oči svih mojih suradnika. Jasno. Svi su mogli primijetiti, evo ja isto osobno, kad je počeo ovaj konflikt, tako ću ga nekako najopreznije nazvati, u Ukrajini, gotovo su svi primijetili, makar na očigled, odnosno ono kako su vidjeli nebo u tim danima nakon početka tog konflikta, nebo je bilo kristalno plavo. Oblaci su bili onako kao što imate one emotikone na WhatsAppu ili na nekim, dakle onako pufasti oblaci, onak što smo učili iz prirode i društva u osnovnoj školi. Svi smo se nekako ponadali, mislim, grozna konotacija ako se nadaš da će neki rat uzrokovati da to nešto stane, ali svi smo nekako, ja prvi, smo skočili na način, opa, tamo je počelo, ovo je stalo.
I tako je bilo nekih, po mom nekom, evo nije da sam zapisivao dane, ali po mom nekom je bilo jedno desetak dana zaista ničega, a nebo je bilo dovoljno čisto u vidu vedrine da se moglo vidjeti ili ima aviona, ili ima tragova, ili nema. Ali onda je opet došao koliko je ima, prije možda nekih desetak dana, odnosno pa možda dva tjedna, opet su baš ono grunili dva, tri dana nenormalno. I onda je opet bila pauza i ono kad smo se mi čuli, u biti kad smo dogovarali ovaj razgovor, evo, dragi gledatelji, dakle, naravno, ovdje mi morate vjerovati na riječ, kako si rekao u vezi temperatura, otprilike kiše i mraza koji dolazi, tako se i odvilo. Kao što si sad otprilike najavio da to isto dolazi dalje. Jel' tako? Točno. Zapravo, ovdje bih se samo vratio na element ovog zaprašivanja što si rekao prije nekih desetak dana. To se dogodilo točno 14. i 15. ožujka. To je zapravo bio istijet kada sam napravio prijavu predsjedniku. Tako da se to točno pogodio. Znači, ali tjedan dana prije toga smo mi zapravo imali nebo, dakle, i sunce koje nismo imali možda 20 godina. Siguran sam, 20 dobrih godina zapravo nije toliko zapravo bilo čisto. Imali smo prilike vidjeti oblake kao zapravo ono u djetinjstvu, ajmo tako reći. Apsolutno si dobro primijetio. Rat je zapravo, mi smo mislili donio neku promjenu dobru, mislim grozno zvuči, ali barem ono privremeno zapravo je neke stvari odgodio. Ali ova zadnja, znači ovo je zapravo dogodio se još jedan napad. Prošli tjedan smo mi imali zapravo još, dakle, vrlo sličan, brutalan napad, koji ću ti ja zapravo svakako za potrebe ove emisije istupiti, dakle, autohtone fotografije koje mi, dakle, evidentiramo kroz oči svih naših članova u našoj grupi, pa ćemo točno moći, dakle, i pokazati gledateljima zapravo čitav ciklus zapravo tog zaprašivanja, jel? Što se dogodilo, kako se to odvijalo, kako smo zapravo došli do toga svega skupa. Ne? Zvuči nestvarno, ali izgleda prebolesno. Evo, ja stvarno više nemam drugi termin kako bih zapravo to upotrijebio, ali evo, da će nas rat tamo odvesti zapravo da uživamo u takvom prekrasnom suncu, jer imamo i fotografije i toga, i ljudi će zapravo ostati onako oduševljeni kako zapravo to može lijepo izgledati. Dakle, odgovor je u tome da ako uspijemo spriječiti zapravo tolike silne letove, znači da se priroda brzo oporavlja. Jer kao što si sam primijetio, kada krenu zapravo ta zaprašivanja, to nije samo jedna zavjesa, ajmo tako reći, koja se nalazi iznad naših glava, nego je to zapravo slojevito i njih ima jako puno i zapravo puno vremena zapravo treba da se to sve i očisti i da mi možemo konstantno zapravo imati ono pravo punjenje sunčevom energijom koja nam je toliko potrebna da ono jednostavno ono moramo početi barem se moliti za vjetar. Ono, uzeli smo sve moguće varijante zapravo da se pokušamo nekako braniti. Jedan čak, malo ću samo skrenuti s teme, jedan čak znanstvenik iz Slovenije, Miran Rubin, on je, pa evo, mi također evo, pokušavamo da li je točno ili nije, u nekim narednim emisijama će me možda neko demantirati ili ispraviti, nadam se da se niko neće smijati, ali evo, dakle, koristi se kao nekakav obrambeni mehanizam, dakle, ocat, na određenoj temperaturi kada, dakle, ocat vrije, on, dakle, isparava tu svoju octenu kiselinu, koja dakle odlazi u atmosferu i evo, taj znanstvenik tvrdi zapravo da se zapravo te metalne čestice poništavaju i da se nebo čisti. U nekim varijantama smo mogli to posvjedočiti i svojim očima da je točno, u nekima baš i ne, pa je teško zapravo ustanoviti da li reagira na svaku vrstu zaprašivanja. Mi ne možemo čak ni znati u kojoj fazi, jer su nam danas dali ono, Warburg ili ne znam koji drugi soj, ne? Da, mislim, užasno je, grozno je zapravo što običan narod, da tako kažem, običan čovjek, pored te, jel tako, države koja bi trebala biti tu, se moraju snalaziti svjesni da se nešto loše događa. I sad mi pričamo evo, o octu, odnosno evo, to parafrazirao si znanstvenika, dakle, rekao si ono kako je on govorio, dakle, ali nebitno, dakle, moramo razmišljati kako se mi moramo nositi s tim, gdje je tu MORH, gdje je tu vrhovni zapovjednik, evo, kod kojeg ćeš imati, nadamo se, ubrzo i sastanak, gdje su sve te neke institucije, instance ili šta god, očito ih nema,
Ali evo, zato mi pričamo o tome i mislim da je jako bitno da što više ljudi čuje ovu priču, ne konkretno ovo sad, ovaj naš razgovor, i to ako treba, ali ne konkretno, nego generalno i kroz vaš, eto, kroz vašu udrugu da se to pročuje. Jer ljudi su danas u teškoj konfuziji u vezi i korone, i sad rata, i sad već sve glasnije i glasnije nestašica hrane, a ta priča ide i tu. Dakle, nestašica hrane ide na mlin i ovome što se trenutno događa, jer ako će doći još jedan gadni mraz, evo sam si rekao, to bi moglo biti jako nezgodno, a po svemu sudeći i kako najavljuju već vremensku prognozu, bi trebao doći. Da li imate neku, neću reći viziju, nego kako mislite marketinški raširiti tu priču? Jer ja iskreno mislim da je bitnije da više ljudi to vidi nego da se konkretno i direktno, da ne kažem vertikalno, idete obratiti. Mislim, i to je potrebno, ali ja vjerujem da javnost mora znat više o ovome. Koje su neke moguće strategije ili tako nešto? Ako ste ih razradili, makar ideje, nebitno. Pa evo, prvo ajmo reći marketinšku, stratešku ovoga, taktiku sam, evo, ajmo reći, danas odradio. Ja mislim da će zapravo kroz dakle, oči i riječi zapravo tebe kao već, ajmo reći, nekakve ikonice koje ja već... Nemoj me ikonizirati nikako. Ide istina van. Ide istina, to je druga stvar. Ne moraš biti skroman. Ljudi to vide, ljudi to osjećaju. Pogotovo oni koji znaju, ajmo reći, zaključivati ono što pročitaju. Jel? I sami se zapravo uvijek toga držimo. Jel? Naučili smo čitati još, ono, kako bih rekao, u osnovnoj školi. Kao adolescenti smo naučili razmišljati, a sad kao već stariji zapravo možemo nešto i zaključivati. Tako da je zapravo vrlo važno da istina ide van. Mi ćemo se zapravo pokušavati na sve moguće načine, dakle, povezati sa svim ljudima koji bi ili pokušali ili dati donaciju ili dakle, na nekakav način nas pogurati malo. Međutim, što se tiče zapravo samog marketinga, nije tu neka konkretna strategija sada, ajmo reći, još uvijek napravljena. To je sad zapravo sve u zamahu. Mi smo prije dva tjedna otprilike zapravo dobili zapravo svoje rješenje i zapravo krenuli zapravo u rad. Tako da ima tu puno prostora. Mediji, kao mediji, ne vjerujem zapravo da bi se konkretno htjeli baviti tom temom. Da li ćemo nešto ići prema njima? Vjerovatno hoćemo. Kako ćemo proći, vjerovatno kao i svi ostali koji govore istinu. Međutim, ima tu, ja mislim, portala, ima tu, ja mislim, i dalje dovoljno dakle, medijskog prostora da se zapravo institut plasira u javnost snažno, jer je ideja zapravo da okupimo što više, dakle, renomiranih stručnjaka ove teme, pogotovo onih ljudi koji se bore za istinu kao mi. Jel? Nekima je to suludo, neki misle da se mi time opterećujemo, ali zapravo ovo je sad kao nekakav oblik rata u kojem ja, evo, želim biti vojnik i želim tu dati dakle, nešto za budućnost svoje djece. Jer, kako bih rekao, ako tu zapravo sada pokleknemo, onda zapravo nismo ni zaslužili ništa bolje nego da nas još brutalnije zaprašivaju, da nam u konačnici isuše cijelu zemlju, jer to je konačni plan agende. Dakle, ako si možda naletio na nekakav dokumentarac ili nešto slično, ratarstvo, recimo, 2050. sa 2030. na 2050. To je jako zabrinjavajuće, jer plan je zapravo da nestanu sela i da se zapravo, ajmo reći, sad ta zapravo seoska poljoprivreda prebaci u gradove. Zvuči totalno suludo, ali ne znam da li si može sad zamisliti da u uredu gdje radiš, ono, rastiti rajčica, rastiti krastavac od GMO sjemena, pod nekakvim lampama se hrani i oni nama plasiraju priču da nas očekuju blagodat. Ne? Dakle, evo, zbog naše djece i zbog nas sami, zbog očuvanja cijele prirode u konačnici naših života, mi, evo, nemamo drugih poteza nego pokušati se na sve načine boriti. Hoćemo li sačuvati svoje glave u tome, ne znam, ali evo, ja osobno više nemam što za izgubiti. Dao sam se sav u ovo sve skupa. Dragi Bog me postavio kao nekakav instrument zapravo da povežem zapravo sve te ljude u cjelinu, da cjelina odreagira, da cjelina baci podražaj natrag i da zapravo krećemo u povezivanje. Samim tim pozivanjem zapravo kroz, evo, recimo, emisiju, dakle, prijatelja Božidara Kemića, koji je u Bujici zapravo odradio lavovski posao i svaka mu čast na tome,
On je zapravo puno toga najavio i puno toga pripremio za sve nas. Tako da mi evo njemu dajemo sada odgovor na sve ovo skupa, jer on će zapravo biti jedan od glavnih kotača, evo naravno uz Danijela Grgićina na kojeg mi itekako računamo. Tako da evo, taktika će biti razno raznih. Mi smo pokušavali već i kroz razno razne znanstvene skupove. Prošle godine smo održali, dakle, ajmo reći, jednu znanstvenu dakle, analitiku štetnosti 5G mreže. Pozvali smo sve medije, niko nas nije popratio, jel? Pa smo kroz vlastite produkcije evo, pokušavali nešto plasirati van. Taj video bi također zapravo šira javnost trebala u što većem dakle, broju pogledati. Tu je dakle, bio i uz Božidara bila je i gospođa Josipa Jurićev-Sudac i gospodin Željko Škrinjar. Dakle, to su renomirani stručnjaci za ovu tematiku. Ja vjerujem da u nekoj fazi ćemo svi zapravo postati jedinica. Sad je ovo u nekakvom, ajmo reći, zamahu. I evo, mogu ti samo reći da na najčudnije načine se ljudi javljaju. Ne bih mogao zamisliti da mi se jedna sveučilišna profesorica javi na Telegramu. Mislim, to je nevjerojatno ono, da je žena na takav način saznala da tu ima nekakva ekipa, da je tu nekakav institut, da ona želi ući, dati se 100% unutra. Pa još jedna sveučilišna profesorica dakle iz Pule, pa ja se stvarno pitam, pa dobro, stvarno nešto onda ozbiljno i konkretno radimo kada ljudi osjete zapravo da je sad došao nekako kraj i da se moramo svi dignuti. Ne? Ovo je poziv ne samo i tebi, nego i svima, gdje god zapravo da imaju priliku neka nas pozdrave kroz taj rad, jer je zapravo ovdje stvar samo da počnemo što više otvarati oči, jer priroda nam već ovako i onako dovoljno nam pokazuje što oni nama zapravo Filip evo rade. Tako da što se tiče samog marketinga, najradije bih išao taktikom totalno čudnom, ali bez marketinga, ako me shvaćaš. Pa evo, kamo nas to odvede, jer evo, taktike tu zapravo nema, jer znam da ćemo biti sabotirani u svakom koraku u kojem krenemo zapravo sa istinom snažno van. Znači, Tihomire, što se tiče, ako bi ljudi htjeli postati dio te priče, dakle, ako bi se htjeli pridružiti na neki način, pretpostavljam da je pozivnica otvorena po pitanju grupe Chemtrails Croatia na Telegramu, koji ću, evo, za sve vas koji ćete pogledati ovaj video, ostavit ću dolje podatke. I isto tako da eventualno se mogu, ne znam, tebi na mail javiti ili kako, apropo eventualne aktivnosti u samom institutu, odnosno udruzi. Koji je sad, evo, princip? Evo, kako ću se samo nadovezati, dakle, postoji jedan dakle, web obrazac dakle, za predregistraciju za institut. Postoji jedna mala web formica koja se popuni na temelju koje mi zapravo onda dakle, pripremamo kompletno članstvo dakle, za pojedinca koji nam se evo želi priključiti. Samim time, svi zainteresirani mogu se zapravo javiti na e-mail koji ćemo također dakle, evo, ovdje priložiti da ljudi mogu zapravo vidjeti naš direktni kontakt. Ukoliko zapravo dođe do nekakvog sastanka i potrebe za time, otvoreni smo i za to. Dakle, imamo naše prostorije gdje možemo nekoga konkretno i primiti i saslušati. Mi smo otvoreni zapravo prvenstveno za razgovor i prvenstveno za ljude koji smatraju da mogu konkretno, nešto konkretno zapravo svima nama dati, a pogotovo evo, apropo, dakle, očuvanja naše prirode. Mislim da je to trenutno najbitnija stvar, usprkos ovim svim drugim stvarima koje se događaju. I Tiho, ja ti jedino mogu poželiti ono, punu sreću u svemu što radiš i što radite svi. Kapa dolje i na toj Telegram grupi. Koliko je ljudi okupila Telegram grupa za sad? Koliko vas je tamo? Pa Telegram pa evo pogledaću točno da sad to se mijenja iz sekunde u sekundu. Dakle, trenutno nas ima 1059 dakle, članova, broj naša skupina. Koliko smo uspjeli evo evidentirati zapravo zajedno sam, evo moram pozdraviti dakle moje vrijedne i vjerne administratore, ima nas sad već negdje 14, uspjeli smo zapravo to malo raščlaniti. Preko 100 gradova smo pokrili. Evo, to je ona naša inicijalna ideja zapravo i bila. Konkretno prikupili smo, evo da se mogu odmah i nadovezati na taj podatak, da se malo da za kraj uhvati malo i statistike, 28.456 fotografija. Dakle, je evidentirano u našoj bazi, na našem serveru, koji smo vrlo vješto dakle, kriptirali i sačuvali, čuvamo sve te podatke u našoj bazi.
Tako da kažem, rad same grupe moram pozdraviti jer ti ljudi izdvajaju svoje vrijeme toliko, ja zaista evo, kao nekakav general se ponekad osjećam ono, da imamo vojsku ispod sebe i da ti ljudi strahovito žele dati svoj doprinos prikupljajući te podatke. Ja im se na tome neizmjerno zahvaljujem, i ja i Božidar i Daniel, jer to je sve zapravo uvertira za institut. Ono. Mi jednostavno vjerujemo da će cijela ova družba zapravo postati dio instituta i da će to biti jedno tijelo sa jednim pozamašnim brojem članova gdje kad se pojavimo moglo bi biti vrlo neugodno svakome, ne? Nije valjda da pozivaš na nasilje, mi to ne radimo na mom kanalu, molim lijepo. Ma ne, šalim to je više se. Onako kao dovoljno je samo da se i pojavimo. Ne? Šalim se, jasno mi je naravno što si htio reći. Tihomire, puno ti hvala, još jednom. Hvala na vremenu. Iskreno se nadam da u nekom valu ovih svih otkrivanja razno raznih prevara u vremenu u kojem živimo, da će i ta, ne prevara, nego trenutno neka teorija zavjere, odnosno prešućena istina, lagano izlazit van. Tim više zahvala, evo, moja osobna ide cijeloj tvojoj ekipi i svim ljudima, jer evo ja isto kad uđem u Telegram i kad pogledam samo grupu Chemtrails i vidim tipa 386 poruka, a znam da sam jučer bio tamo, onda znam koliko je grupa stvarno aktivna. Tako da, dragi ljudi, evo ja vas pozivam uz Tihomirovo dopuštenje da se pridružite toj grupi na Telegram. Ako smatrate da ovo o čem mi pričamo ima nekog smisla, a mi vjerujemo da ima nekog smisla, tim više što je sve obavijeno nekim velom tajne, dođite u grupu. Ako želite postati dio i udruge, odnosno instituta, svakako ćete lako doći do Tihomira. Podatke ću ostaviti ispod ovog videa. Tiho, sretno dalje. Što drugo? Pa evo, moram se zahvaliti zapravo tebi evo na prilici da predstavimo zapravo ovu cijelu ideju. Puno ti hvala na tome još jednom. Zahvaljujem se ujedno tebi i u ime cijelog našeg instituta da si nam evo dao taj nekakav medijski prostor zapravo da plasiramo istinu. Ako možeš dozvoliti evo par riječi još samo za sami kraj. Zahvalio bih se našim suradnicima kroz zadrugu Dom konoplje. To je ekipa iz Siska koja je fantastična, koja nam je toliko pomogla zapravo u samoj strukturi zapravo i povezivanjima sa nekim IT tvrtkama koje su nam ustupile zapravo svoje ideje, svoje alate, svoja rješenja potpuno besplatno za ovaj projekt i ja im se od srca zahvaljujem. Pozdravio bih ovdje još jednu Telegram grupu Hrvatski narod koja nas je kontaktirala da se povežemo. Evo, oni također rade jednu super stvar, oni sade, uzgajaju hranu po cijeloj Hrvatskoj, okupljaju ljude po lokalitetima, žele aktivirati zemljišta, žele proizvoditi hranu kako bi zapravo i naši umirovljenici i naša djeca koliko toliko barem evo imali u budućnosti dotok nekakve prirodne hrane. Naravno, zahvalio bih se i svoj još jednom svoj ekipi, iz Telegram grupe, pogotovo mojim administratorima. Bez njih ovo bi bilo gotovo nemoguće. Ja sam tu samo kao nekakav pokretač, oni odrađuju lavovski posao. Pozdravio bih naravno Božu i Daniela, što su mi evo i omogućili zapravo da ovo sve zapravo skupa i postane nešto konkretno. Hvala im svima. Hvala i tebi, a hvala svakako i svima vama koji ste pogledali ovu epizodu, odnosno ovaj razgovor, ovo pričanje, broj 5. Puno hvala svima, svakako se i čitamo i gledamo i u budućnosti. Lijep vam pozdrav.